Uvaženi gledoci, kao što sam vam najavio na samom početku našeg druženja, razgovarat ćemo i o umjetnosti, o izložbama, ali i o mnogim drugim sferama stvaralaštva koje mogu prezentovati ne samo stari ljudi, već i mladi ljudi koji gaje ljubav prema izložbama, slikarstvu i svim drugim granama umjetnosti. A o svemu ovome i o jednom itekako zanimljivom događaju koji će objediniti sve ovo, razgovaramo sa našim Markom Vukčevićem, PR-om Krš Produkcije. Marko, dobro jutro. Dobro jutro, Mati. Hvala ti puno što imamo priliku da pričamo o ovome. Reci nam nešto više o cijelom ovom događaju, šta sve obuhvata, gdje će se održati? Radimo prije svega festival koji zove The University 3. Tako da je ovo treće izdanje čitave ove ideje i čitavog ovoga projekta. Prvi put smo radili još 2019. Sljedeći put je bilo prošle godine, pošto smo imali tu pauzu za vrijeme COVID pandemije. I evo, vraćamo se sa trećim izdanjem festivala. Festival nije samo muzički, iako smo navikli da organizujemo i dosta muzičkih događaja, nego uz to imamo onako čitav bogati jedan program, kao i prošle godine, koji se bavi mladima, koji se bavi kulturom i onda u sve to, naravno, elektronskom muzikom, koja je onako neki znak i radija Krša i Krš Produkcije. Pretpostavljam da će ta elektronska muzika biti onako najzanimljivija, odnosno će vjerovatno odaziv kod mladih ljudi biti najveći, jer sada slijedi period kolokvijuma i nekih akademskih obaveza. Pa u čast tome mi je prethodni gost bio iz akademske zajednice. Kada će se održati ti koncerti elektronske muzike? Pa nekako uvijek nam je novembar taj period u kojem radimo ovaj događaj, jer prvo da ne zaboravimo, u novembru, to je svakog 17. novembra, je Međunarodni dan studenata. I to je onako događaj kojim je krenula čitava ova priča. Ovaj put smo zbog bookinga i čitavih nekih drugih situacija pomjerili malko ovaj datume, tako da 25. novembra krećemo s otvaranjem festivala. U Centru kulturnih zbivanja Ribnica nastupa Roman Flugel, koji je njemačka zvijezda elektronske muzike, veoma, veoma kvalitetan DJ, ako me pitaš. I pored njega tu će biti naravno lokalna podrška. Radimo na dva sprata događaja 25. Tako da će u Kamin sali Centra kulturnog zbivanja Ribnica nastupati Roman Flugel, prije njega Marek Tripkovski i Sen Oliver, to je lokalna podrška, dok će na spratu u foajeu raditi se jedan veoma zanimljiv koncept, a to je Krš Produkcija se radi o Zunzar, odnosno spojit ćemo Cule i Big Wood iz Krš Produkcije zajedno sa ekipom Radija Zunzar, Enklava Parci, Lazar Čađenović i Marko. I sve to, naravno, ako kad spojimo, bit će dobar događaj. Nedelju dana nakon toga, to je 1. decembra, nastupa AME, to se već dešava u Sportskom kulturnom centru, odnosno Univerzitetski sportski centar u City Kvartu. AME radi set od 4 sata, što je nešto na što nismo navikli. Uglavnom, DJ-vi kad dođu u Crnu Goru, uglavnom su oni standardni setovi od 2 sata maksimum. Tako da produženi set od 4 sata je velika, velika stvar. Znači, to je opet 1. decembra i naravno tu će također biti lokalna podrška, odnosno Stefan Bolatović i Buba. Tako da je to taj muzički program okviren sa subotom 25. novembrom i onda petak 1. decembra. Iskreno, Marko, kada čovjek čuje ovoliko bogat muzički program, mislim da će posjetiocima jedini problem biti da se opredijele gdje da dođu, jer ne vjerujem da će moći da postignu da dođu baš svaki dan, jer je vaš program itekako širok. Kako ste došli na ideju da organizujete ovaj događaj? Prije ste rekli da je ovo treći po redu. Šta vas je motivisalo da pokrenete cijelu ovu priču? Uglavnom, zaboravljamo da je Podgorica univerzitetski grad. I zbog toga je taj čitav naziv festivala i logo, odnosno Podgorica JED University. Podgorica je univerzitetski grad. Studenti iz čitave Crne Gore u stvari dolaze i žive i svoje studije završavaju najčešće u Podgorici. Tako da nekako je logično da treba više da se pruža i studentima, da treba malo više da se bavimo njima i njihovim potrebama. To radimo kroz naravno i ovaj muzički program i žurke, ali zbog toga je nevjerojatno bitan i kulturni program, odnosno ostatak čitave ideje. Imamo izložbu,
koju moramo da najavimo. Takođe, pored izložbe, tu će biti još onako dosta nekih događaja. Imamo jedno predavanje u vezi muzike za film koje će održavati Stefan Pantović. Imaćemo, naravno, još i konferenciju koja se bavi muzičkim festivalima u Crnoj Gori, odnosno i u regionu i inače. Tako da ćemo tu razgovarati sa ljudima iz Love Festa iz Srbije, s ljudima iz Sonus festivala iz Hrvatske, kao i ljudi koji su organizovali neke ovako malo veće i poznatije događaje u Crnoj Gori, kao što je bio tri Friday parties u Podgorici, kao što je nekad davno bio i festival u Ulcinju. Tako da sve to onako se spaja kako bi svih 7 dana imali nešto da damo mladim ljudima. Da li će biti neophodne ulaznice za te događaje i ako će biti neophodne, gdje potencijalni posjetioci mogu da kupe te ulaznice? Da, naravno, ulaznice su već u prodaji. Mogu da se kupe u lokalima CKZ Ribnica i TN i koštaju. I naravno, to moramo da napomenemo, da se ulaznice uzimaju samo za muzički dio događaja i cijena za događaj u Ribnici 25. novembra je 10 eura, dok je cijena za događaj u Sportskom kulturnom centru univerziteta 15 eura. U sve to, naravno, imamo i pakete, tako da ljudi mogu da kupe 4+1 karte, mogu da kupe blok karata i za jedan i za drugi događaj i naravno, uz sve CKB kartice, to smo omogućili da imamo još 20% popusta na svaku kupovinu karata. I tu je i sajt Fixer, tako da ljudi mogu i online da kupe, tako da ima dosta opcija. Dok, na primjer, izložba će biti besplatna. Naravno, u Centru kulturnih zbivanja Ribnica ponovo biće postavljena ta izložba. Zove se Podgorička clubbing scena od 90-ih do danas. Tako da u tom periodu moći ćemo da vidimo od 25. do 2. novembra, moći ćemo da vidimo gdje su sve to podgoričke ekipe i ljudi iz Podgorice išli da se provode, koji su to bili provodi u Podgorici, koji su DJ-evi dolazili, da se nekako ljudi koji znaju prisjete toga perioda, a mi mlađi, da saznamo nešto novo. Jer naravno, još uvijek su prijave za samu izložbu u toku, tako da svako ko ima bilo kakvu vrstu materijala, bilo to karte sa nekog događaja, bilo to fotografije sa žurki, mogu da nam ih pošalju i mi ćemo da vidimo, da izaberemo najbolje i do toga napravimo i tu izložbu. Osim Centra za kulturna zbivanja Ribnica i Krš produkcije, ko su sve vaši partneri i ko su sve sudionici ovako jednog velikog projekta? Ovaj festival se uvijek održava, već to jest od početka se održava u saradnji Krš produkcije i Studentskog kulturnog centra. Pored toga, naravno, tu smo imali prije svega podršku institucija koju moramo da naglasimo, podršku CKB banke, Knjaz Miloša, a u sve to Centar kulturnih zbivanja nekako i Ribnice, nekako i dom i Krš radije i onda je logično bilo da od ove godine iskoristimo i taj prostor na način da napravimo onako neki ukupni doživljaj i potpuni događaj. Tako da to je to što se tiče ekipe, onako nekako iz godine u godinu se ovo već radi, tako da već je uigrana ekipa. Pomenuli ste ekipu, odnosno veliki odaziv i zapravo jedan veliki kolektiv koji vrijedno radi da se ovaj projekat što bolje sprovede. Da li imate neki konkurs za volontere ko želi da vam pomogne ili jednostavno je to na nekom, ajde da kažemo, prijateljskom osnovu? Ako neko želi da vam pomogne, kako to može učiniti? Pa sama organizacija festivala, izvinjavam se, ali sama organizacija festivala je uglavnom onako već pripremljena. To su ljudi koji znaju taj posao i rade ga već dugo, ali imamo na drugom prostoru, to jest na Radiju Krš, uvijek poziv za volontere, jer čitav jutarnji program, kao što i ti dobro znaš, eto, tu smo i zajedno nekad davno radili, je osmišljen tako da studenti vode jutarnji program od spikerskog dila, novinarskog, tonskog, pa i uredništva, i onda je uvijek potrebno i nama da nađemo nove ljude koji će da se tu uče, a i naravno svako ko želi da se bavi novinarstvom, da nauči malo više ovome poslu i svemu može da se javi. Tu imamo Instagram profile, naravno, Radio Krš, Kršni jutarnji, Krš produkcija i svako može da se javi da vidimo na koji način da ih uključimo i da im damo priliku. S obzirom da je ovo treći put da organizujete ovakav događaj, možete li napraviti neku paralelu između prethodnih, odnosno prva dva, i sada ovog posljednjeg? Jeste da je još uvijek u realizaciji, ali onako na osnovu vaših očekivanja, možete li napraviti paralelu? Pa definitivno se vidi da raste sam koncept. Iz godine u godinu su nam ideje veće, onako stvari koje probamo da odradimo su sve veće i veće. Prve godine na univerziti 2019. je događaj bio samo žurka. Imali smo jednu žurku i to je bilo to, da bi već onda prošle godine probali se nečim više od toga. Odradili smo prvi put izložbu, odradili smo dvije žurke. Ove godine opet na to ide ta nadogradnja, tako da imat ćemo i konferenciju i neki drugačiji koncept izložbe.
Samo jedno čekam sljedeće godine da vidim što će biti. Da vidimo što će nam biti nove ideje. Dakle, osim žurke, dobrog provoda i opuštanja od svih akademskih obaveza, mladi će imati priliku da onako vide i druge aspekte i druge grane umjetnosti, ali i predavanja, jel' tako? Tako je. Tako je. Ta predavanja i to je opet nešto što je potrebno i vidimo svaki put kad organizujemo događaje da mladi dolaze. Tako da ne možemo baš reći da nisu aktivni, da nemaju želje. Mislim da je problem taj da u stvari nekada i nema dovoljno nekih kulturnih manifestacija za mlade, jer kada ih ima, znači uvijek možemo da vidimo da dođe se, da bude prisustvo i ne smijemo da zapravimo bitnu radionicu sa Škartom koja će biti održana toga 25. na dan otvaranja i 26. Škart je inače ekipa iz Beograda koja se bavi već duže vremena, još od 90-ih, radom u javnosti i s nama će raditi radionicu o partokratiji, tako da su i prijevi za tu radionicu otvorene i svako ko je zainteresovan da sarađuje s njima i odradi nešto novo i malo se više bavi tim problemom u našem društvu, jer definitivno partokratija jeste jedan od velikih problema našeg društva. Moći će da se prijavi preko Krš produkcije Instagrama. Marko, hvala ti puno. Mi se približavamo kraju našeg razgovora, pa u ime kraja našeg razgovora, imaš li nešto da poručiš da nešto poručiš gledaocima, ali i svim mladima koji žele da dođu na ovaj događaj? Naravno, da su uvijek vrata otvorene, da uvijek mogu da se rade nove stvari i da onako sve što interesuje treba da se proba, da se pođe, da se vidi, čak i ako nekad onako možda imamo i onaj moment kao da li poći na događaje ako nisi nikada nije bio, uvijek valja probati, valja vidjeti i nadam se da ćemo se svi fino provesti prije svega 25. i 1. da ćemo onako da se fino družimo i da čujemo neku dobru muziku.